Predsjednik Rusije Vladimir Putin je u ponedjeljak 16. septembra naredio da se broj vojnika ruske vojske poveća za 180.000. U tom slučaju ruska vojska bi brojala 1,5 miliona aktivnih vojnika. U dekretu objavljenom na sajtu Kremlja Putin je naredio da se ukupna veličina oružanih snaga poveća na 2,38 miliona ljudi, od kojih bi 1,5 miliona trebalo da budu aktivni vojnici. Ovo bi bilo treće proširenje redova vojske od kada je Putin poslao svoju armiju u Ukrajinu u februaru 2022. godine. Iako Rusija ima više od 3 puta veću populaciju od Ukrajine i uspešno regrutuje dobrovoljce na osnovu unosnih ugovora za borbu u Ukrajini, ona je kao i kijevske snage trpela velike gubitke na bojnom polju i nema znakova da će se rat uskoro završiti. Andrej Kartapolov, predsjednik Komiteta za odbranu Donjeg doma ruskog parlamenta, rekao je da je povećanje broja aktivnih trupa deo plana za preuređenje oružanih snaga i postepeno povećanje njihove veličine